Veliki požar izbio je protekle noći oko 3 sata ujutru na Dedinju, kada se vatra sa zapaljenog automobila proširila na zgradu ispred koje je automobil bio parkiran. Kako se može vidjeti, na društvenim mrežama i na snimku vatra je sa automobila zahvatila spoljnu fasadu zgrade. Nekoliko vatrogasnih ekipa odmah je intervenisalo, a stanari zgrade morali su biti evakuisani zbog vatrene stihije. Prema nezvaničnim informacijama, u požaru nije bilo povređenih. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.